Svih šest toplana u toplifikacionom sistemu Novosadske toplane su u funkciji i rade po redovnom režimu u skladu sa spoljnim temperaturama. Prema važećoj gradskoj odluci o snabdevanju toplotnom energijom iz toplifikacionog sistema grada Novog Sada, grejna sezona bi trebalo da traje do 15. aprila. Grejna sezona može da traje i duže ukoliko to vremenske prilike budu zahtevale, ali ne duže od 3. maja. U Novosadskoj toplani kažu da nakon završetka grejne sezone predstoji rehabilitacija tehničkog sistema kao preduslov za dobro funkcionisanje toplane. Mogu da najavim da ćemo rekonstruisati vrelovod u nekoliko ulica, to je Kisačka, zatim Lukijana Mušickog, Vojvode Bojovića, Bulevar Kneza Miloša, ulica Maksima Gorkog, Ive Andrića. Dakle, radit ćemo ponovo u čitavom gradu kao i prošle godine kako bismo zamenili što veći broj najkritičnijih deonica vrelovodne mreže, odnosno delova mreže gde je zabeležen najveći broj havarija tokom proteklih grejnih sezone. Planirana je izgradnja vrelovoda u ulici Bate Brkića i to od raskrsnice sa bulevarom Jovana Dučića do Futoškog puta, kao i 30 priključaka za novoizgrađene objekte.